gradnja parking garaže, to je ono o čemu smo stalno pričali, to je malo duži proces, to je proces od nekih godinu i nešto dana, ali smo ga započeli na vreme. To je proces gdje smo uradili predlog projekta javno-privatnog partnerstva, gdje smo na skupštini to doneli odluku da prođe dalje, tako da je tada postao predlog projekta javno-privatnog partnerstva i koncesije. Sada u ovim trenucima se radi konkursna dokumentacija i javni poziv. Nakon razrade i propuštanja dalje, da kažemo, konkursne dokumentacije, imaće rok od 60 dana potencijalni investitori da na prostoru prethodne, jel tako, robne, odnosno buvlje pijace, gdje sada imamo parking za neki 90 nešto mjesta, će se izgraditi parking zgrada koja će imati negdje oko 300, tačnije projekat kaže oko 296 parking mjesta, tako da potencijalne investitore i ovaj put, kao i svaki put, pozivamo da se prijave, da se informišu. Uvijek smo dostupni ukoliko žele da saznaju sve informacije. Izgradnja takvog jednog prostora je negdje oko 3 miliona eura. Koncesijenim aktom je definisano to bude na 25 godina. Prošlo je komisiju za vladu Republike Srbije, odnosno komisiju za koncesije i javna privatna partnerstva, tako da potencijalnim investitorima želimo u većem broju da se prijave, da se takmiče. Jasna su pravila ko će dobiti i šta sve treba od dokumenata da se prijave.